Nastavljamo jutarnji program. Gradska opština Zemun tradicionalno će i ove godine, 6. januara, obeležiti Badnji dan. U 12 sati na platovu ispred zgrade opštine Zemun po narodnom i crkvenom običaju biće organizovano paljenje badnjaka. Tradicionalno badnjak će biti ispred hrama Svetog Save na Vračaru. Mi u nastavku gledamo i slušamo Beogradske vesti. 4. januarsko jutro u Beogradu hladno, oblačno i maglovito. Promiče i po koja pahulja slabog snega. U centru grada vidljivost je 300 metara. Magla će se zadržati tokom prepodneva. Popodne je pretežno oblačno, uveče stiže kiša i susnežica. Maksimalna temperatura oko 4 stepena. Više od 90 ekipa zimske službe u trećem stepenu pripravnosti obilazilo je noćas gradske saobraćajnice. Zbog niske temperature soja je posipana po mostovima i usponima, kao i tamo gde ima vode na putu, a to je jutros Kopaonička, ulica Emila Zole i Cvetanova Ćuprija. Zbog popravke kvara na grejnom području toplane Novi Beograd, bez grejanja su delovi ulice Marije Bursać, Karla Soprona, Lazara Savatića i Zlatiborske. Normalizacija grejanja očekuje se do podneva. I ovoga vikenda organizovano je besplatno odnošenje kabastog otpada sa gradskih ulica. Nepotrebne stvari mogu da se ostave pored kontejnera ili ispred dvorišta. Na platovu ispred hrama Svetog Save otvara se Božićno seoce kod hrama. Do 28. januara očekuje se više od pola miliona posetilaca. Najavljena i humanitarna akcija, predstave, lomljenje česnice, koncerti. Božićno seoce kod hrama otvara patrijarh srpski Irinej. Od 19 sati nastupiće orkestar policije, od 20 sati Sanja Ilić i Balkanika. Na Palilulskoj pijaci od 11 sati najmlađe sugrađane očekuje zabavište zanatište. Mališani će moći da učestvuju u radionicama kao što su opančarstvo, izrada mozaika, pecanje ručno izrađenih predmeta, kaligrafija, vez, grnčarstvo.